Ovo je novi C4. Nakon što je uspješno okončao posljednji val SUV ofenzive, Citroen svoj fokus vraća na segment hatchbacka. Nova generacija popularnog francuskog kompakta nudit će se kao klasični C4 s benzinskim i dizelskim motorima i kao 100% električni EC4. Tehničkih detalja vezanih uz novi model još nema. No već iz prvih fotografija vidljivo je da će auto izgledati jako atraktivno i izvana i unutra. U Citroenu za sad obećavaju komfor na top razini s posebnim sjedalima i progresivnim hidrauličkim graničnicima, uglađenom vožnjom i tihim ili nečujnim radom motora. Više informacija o automobilu i prostranoj kabini te praktičnim inovacijama bit će otkriveno 30. lipnja.